السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uzur kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjući važnost petka spomenuo jednom prilikom da u toku džume ima jedan moment kada muslimani, ako neko u to određeno vrijeme stoji i obavlja i namaz ili uči dovu, kakvu god dovu u to vrijeme uči, to bude primljeno kod Allaha. Ili kako god dobro traži od Allaha, Allah mu to dadne. Objašnjavajući ovo, neki ljudi kažu da je džuma petkom dio ibadeta i da je to također uključeno u to gdje je taj moment dostupan, uključen. U svakom slučaju, petak nosi veliku važnost, osim kad ima nekakav baš razlog. Svaki odrasla osoba treba i neophodno je da učestvuje u to namazu petkom. U namazu svako u skladu sa vlastitim razmišljanjem i zahtjevima, oni tako mole Allaha. I ima nekih koji obavljaju namaz, a ne osjećaju posebnu motivaciju za namaz, nego samo smatraju da obavljaju namaz i ponavljaju riječi da je to dovoljno. Oni ne uviđaju, ne shvataju važnost namaza. Zato ću ja danas, ovo je zadnji petak u Ramazanu, smatrao sam da treba da učimo i molimo Allah za određene stvari spomenimo, tako da oni koji prije nisu vodili računa da saznaju o tome i da zajednički kao džemat u prisustvu Allaha dželešanuhu šaljimo svoje dove Allahu i onda u dovi zajednički da molimo Allaha da sve ove naše dove i ibadet budu primljeni kod Allaha. I ovaj ibadet i dove, ja sam izabrao neke dove od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dove koje je spomenuo obećan Mesija sallam, također su uključene i neke općenite dove. Neke kuranske dove i neke dove koje su prepisali časni poslanik. Oni koji znaju na pamet treba da ih ponove u svom srcu
ili oni koji mogu ponavljati za mnom, treba da skupa za mnom ponavljaju i u svom srcu treba da ga u srcu kažu amin. Da Allah Đelešanu primi naše dove i ibadet. Ovo je kuranska dova. To jest u prevodu: o naš Allahu, podaj nam dobre stvari na ovom svijetu i na drugom svijetu i zaštiti naš, izbavi nas od kazne vatri. To jest u prevodu: o naš Gospodaru, prospi na nas strpljenje, daj nam strpljenje i učini da umremo kao muslimani, pokorni. To jest: o Allahu, naš Gospodaru, učini da se na nas spuste blagoslovi od Allaha, koji su i raniji i prošli ljudi bili pošli potreba za nas, i da to bude veliki znak od tebe, i podari nam opskrbu, ti si najbolji koji omogućava. O naš Gospodaru, mi smo zaista čuli pozivača koji poziva vjeri, da vjerujemo i kaže vjerujte u svog Gospodara, i mi smo povjerovali. O naš Gospodaru, zato nam oprosti naše grijehe i ukloni od nas naše slabosti i učini da umremo da budemo u grupi bogobojaznih ljudi. O naš Allahu, mi vjerujemo u ono što si ti objavio i slijedimo poslanika. Zato nas ubroji među ljude koji svjedoče istini. O naš Gospodaru, nemoj dozvoli da naša srca budu uvrnuta nakon što si nam dao uputu i podali nam milost od sebe, jer si samo ti taj koji najviše daješ. O moj Allahu, od tebe vam podari nam pobožne potomke, zaista ti čuješ dove. O naš Allahu, od naših žena i djece podari nam radost našim očima i učini nas imamima, vođama bogobojaznih ljudi. O moj Allahu, podari mi moć da izražim zahvalnost za tvoje blagoslove koje si dao meni i mojim roditeljima i osposobi me da činim takva dobra djela s kojima si ti zadovoljen. I također popravi moje potomke. Zaista se ja okrećem tebi i sigurno sam ja među onim ljudima koji su poslušni. O moj Allahu, podaj mi takve nasljednike koji su pobožni ljudi.
O moj Allahu, sigurno za svaku dobru stvar koju si objavio, da podaj mi to, ja sam kao prosjak, ja to želim. O moj Allahu, podari mi snagu da mogu izraziti zahvalnost za tvoje blagodati koje si mi dao i mojim roditeljima. I osposobi me da činim takva dobra djela s kojima si ti zadovoljen i ti od svoje milosti uključi me među svoje bogobojazne i ispravne ljude. I ti reci, o moj Allahu, ja tražim tvoju zaštitu od šaptanja šejtana i također tražim tvoju zaštitu, o moj Allahu, da ovi poticaji ne dođu blizu mene. O moj Allahu, ojačaj moje znanje. O moj Allahu, otvori moja prsa za mene i učini mi stvari lahke za mene i također razveži petlju s mog jezika. O naš Gospodaru, od sebe nam podaj blagoslov i u našim stvarima podari nam uputu. O moj Allahu, učini moj ulazak sa istinom i također da moj izlazak s istinom. I od sebe mi podari moćne pomogače. O moj Allahu, na oboje mojih roditelja, kako su oni mene pazili kad sam bio dijete, tako ti pazi na njih i podaj milost. O moj Allahu, podari mi mudrost i uključi me među pobožne ljude i među kasnijima da budu ljudi kasnije da govore dobro o meni i da budu nasljednici dženneta. O moj Allahu, zaista ja sam zgriješio svoju dušu, zato mi oprosti. O naš Gospodaru, upotpuni naše svjetlo za nas i oprosti nam. Ti imaš punu moć nad svemu što želiš i hoćeš. O naš Gospodaru, mi vjerujemo, zato nam oprosti, imaj milosti prema nama. Ti si među onima koji najbolje pokazuješ milost. O naš Allahu, mi smo zgriješili svoju dušu, ako nam ti ne oprostiš i ne pokažeš milost prema nama, mi ćemo biti među gubitnicima. O naš Allahu,
Nemoj učiniti da budu među onim ljudima koji su prestupnici, griješnici. O naš Allah, o moj Allahu, molim te, nemoj me ostaviti samog, ti si najbolji od koji daju nasljednice, onih koji paze. O moj Allahu, ako mi pokažeš ono od čega se oni boje, to će biti blagoslov. Nemoj me učiniti da budem među onima ljudima koji čine nepravdu. O naš Gospodaru, ti se prekrivaš svojom milošću i oni ljudi koji se pokaju i idu tvojim putem, oprosti ovim ljudima i spasi ih od kazne džehennema. O Allahu, i uvedi ih u one stalne džennete koji si im obećao. I isto tako one ljude koji su od naših predaka i potomaka koji su pobožni također, jer ko je najmoćniji, ti si najmoćniji. I osposobi ih da napuste poroke i da budu, ako bude spašeno od toga, sigurno je primalac velike tvoje milosti, a to je velika pobjeda. O naš Allahu, oprosti nam i također našoj braći koji su prije nas vjerovali i da za njih ne treba nikakve zlobe u našim srcima. I naš Allahu, ti si najmilostiviji i ti se stalno vraćaš i obraćaš s milošću. O moj Allahu, oprosti mi i također mojim roditeljima i također onima koje vjernik i ko uđe u moju kuću i muslimanima, muškarcima i ženama. Nemoj uvećati ništa od kazne osim za nevjernike. O naš Allahu, podari nam ono obećanje koje su dao obavezujućim na poslanicima na sudnjem danu. Nemoj nas staviti u sramotu, jer ti nikad ne mijenjaš svoje obećanje. Ti si naš prijatelj, zato nam oprosti, imaj milosti prema nama. Ti si među onima koji opraštaju, ti si najmoćniji. O moj Allahu, otkloni od nas kaznu vatre, jer ta kazna je najstrašnija. O naš Allahu, mi sigurno vjerujemo, zato nam oprosti naše grijehe
i spasi nas od kazne vatre. O moj Gospodaru, osposobi me da utemeljim ibadet i namaz i također moje potomke. O moj Allahu, primi moje dove. O moj Allahu, oprosti mi i mojim roditeljima također i vjernicima na sudnjem danu. O moj Allahu, ja i moja porodica, izbavi nas od onih stvari koje su podnosili ljudi prije. O moj Allahu, moji ljudi su me odbili, zato ti presudi između nas i njih i izbavi me i također one vjernike koji su sa mnom. O moj Allahu, ovi ljudi koji stvaraju nered, napravi odliku između njih i nas. Ja sigurno pred velikim tlačenjem molim te, pomozi mi. O naš Gospodaru, oprosti nam ako zaboravimo i nemoj naš kazniti. I ako napravimo grešku, o naš Gospodaru, nemoj stavljati na nas takav teret kao što stavi na ljude prije nas i kao rezultat njihovih grijeha. O Allahu, nemoj stavljati na nas teret koji je preko naše moći da nosimo i oprosti nam. Imaj milosti prema nama. Ti si naš zaštitnik i prijatelj i pomozi nam tvoju pomoć u tim nevjernika. O naš Gospodaru, podari nam strpljenje i čvrstinu u našim stopama i protiv nevjernika nas pomozi. O naš Allahu, oprosti nam naše grijehe i kakav god smo pristup podaj nam čvrstinu i ustrajnost protiv, da Bože nam pomoć protiv nevjerničkih ljudi. O naš Allahu, između nas i naših ljudi, ti donesi odluku s pravdom, ti si najbolji koji donosiš odluke. O naš Gospodaru, za nepravedne ljude nemoj nas učiniti kušnjom za njih i kroz svoju milost izbavi nas od ovih prestupnika. O moj Allahu, pomozi mi, jer su oni mene odbili. O moj Allahu, podari mi kuću u džennetu
I izbavi me od faraona i njegovih postupaka i od nepravednih ljudi izbavi me. Sada imam neke dove koje je prepisao časni poslanik i ove dove su iz hadisa. Ovo je izvješteno o časnom poslaniku. Jedna dova je: O moj Allaho, oprosti moje greške i u svakoj stvari mi pomozi. I u svim mojim stvarima oprosti za moje neznanje i pretjeranost. Izbavi me od posljedica toga i zaštiti nas od svih loših stvari koji znaš bolje nego mi. O Allahu, oprosti mi moje greške i bilo namjerno ili nenamjerno. I šta god da sam uradio, molim te oprosti mi sve moje grijehe. Sve ove greške i grijehe koje sam počinio i koje još nisam počinio, ili koji sam počinio znajući ili otvoreno ili skriveno, molim te sve mi oprosti. Ti si onaj koji pomažeš ljudima idu naprijed ili idu natrag, ti si svemoćan. Onda ovdje je dova. O moj Allaho, ja sebe predajem tebi, ja ovisim o tebi, ja vjerujem u tebe, ja se tebi okrećam, ja se tebi pokoravam i molim te za tvoju pomoć. Ja ću raspravljati s protivnicama, ja tebi predstavljam svoj slučaj i sve moje, sve što sam proglasio nisam se pripada tebi, ti si onaj koji daješ odredbe i niko nema drugog mimo tebe. O moj Allaho, ti si moj gospodar, niko nije vrijedan obožavanja osim tebe, ti si mene stvorio i ja sam tvoj stvoreni rob i ja se čvrsto držat ću svojih obećanja koliko god mogu. Ja tražim tvoju zaštitu od loših posljedica svojih postupaka i ja priznajem blagoslove koje si mi dao i priznajem svoje grijehe. Molim te, oprosti mi jer nema niko drugi ko može oprostiti grijehe. O moj Allaho, ja tražim zaštitu od tebe i oslanjam se na tebe i tražim zaštitu od dova koji nisu primljene i od takvog ega koji nije zasićen i od znanja koje nema koristi. Za sve ove, od tvojih 4 stvari tražim zaštitu kod tebe. Onaj koji kontroliše srce, ti utemelji moje srce na istini. O moj Allaho, ja od tebe tražim bogobojaznost i čistoću i bogobojaznu ispravnost. Mi stavljamo tebe protivnih tako da ispuniš njihovo srce strahopoštovanjem i da prestanu da čine smutnje. O moj Allaho,
Ja od tebe tražim tvoju ljubav i ljubav onih ljudi koji tebe vole. I ljubav prema onim stvarima koje me može voditi tvojoj ljubavi. O moj Allah, učini da tako bude, da tvoja ljubav bude meni draža od života i od mojih roditelja i od hladne vode. Imamo dovu ovdje koja je jako dugačka. Nije bas prenosi da je časni poslanik, da je čuo časnog poslanika da uči ovu dovu. O moj Allahu, ja tražim tvoju posebnu milost. O moj Allahu, ja molim za tvoju posebnu milost, kroz koju daješ uputu mojem srcu i učini moje stvari i sve moje postupke da budu popravljeni. I oni ljudi koji su sa mnom, daj im čistoću i također očisti moje postupke i djela. I daj mi moju uputu i one stvari koje volim podari mi. I takvu milost koja će me zaštititi od svih vrsta grihova. O moj Allahu, podaj mi takvu vjeru da poslije toga nema nevjerovanja i takvu milost poslije koje ja mogu dobiti beskrajnu moć od tebe. Ja tražim zaštitu od tebe, od Allahu dželešanu, i pobožni život pobožnih ljudi i šehida. Ja želim to imati. Ja sam tebi dolazim sa svojim potrebama i molbama, o Allahu. Ako je moj napor slab, čak i onda ja imam potrebu za tvojom milošću, o Allahu, koji odlučuješ sve stvari za mene i ti si onaj koji daješ zadovoljstvo srca. Ja molim o tebe, kao što spasiš ljude u olujnom moru, i slično tome zaštiti i mene i isto tako zaštiti me od kušnji groba. O Allahu, stvari koje ja ne mogu misliti i za koje nisam pružio svoju ruku, i sve dobre stvari koje mogu napraviti namjeru, ti si dao svakom svom stvaranju i da ćeš dati blagoslov svakome, onda za takve dobre stvari ja imam želje da dadneš mi sve te stvari za koje se blagoslovi. O Allahu, ja molim tvoju milost i tražim od tebe taj blagoslov. Oni ljudi koji imaju snažnu vjeru, snažnu vezu na sudnjem danu, ja tražim mir kroz tebe i tražim džennet kroz tebe. I oni ljudi koji su tebi bliski, koji su u džennetu, i oni ljudi koji čine dobra djela, ispunjavaju obećanje, želim biti s ovim ljudima. Zaista si ti moćan da radiš sve što hoćeš. Učini nas da budemo takvi vodiči. Niti oni koji su zalutali, niti vode u zabludu druge ljude. Da dajemo poruku mira tvojim voljenim ljudima, dragim ljudima, i da budemo snažni protiv neprijatelja i da volimo sve ove ljude koji tebe voli, a oni koji ti se suprotstavljaju radi tvoje ljubavi, da imamo neprijateljstvo i mi prema tim ljudima. Ovo je moja ponizna molba, o moj Allahu, u tvojim rukama je da to prihvatiš. O moj Allahu, primi to. Mi potpuno se oslanjamo na te, imamo povjerenje u tebe, o moj Allahu. Stvori svjetlo u mom srcu i osvijetli moj grob i stavi svjetlo ispred mene i iza mene i s moje desne strane i s lijeve. I da svjetlo bude na meni, iznad mene i ispod mene. I u sluhu da bude svjetlo i također u mojim očima i u mom sluhu, i da moja koža bude osvjetljena i da moje mese, moja krv budu osvjetljeni, i da bude svjetlo u mom umu i da bude svjetlo u mojim kostima. O moj Allahu, stvori srce i svoju milost i svjetlo i podari mi to svjetlo i učini me potpuno utjelovljeno svjetlo. Ti si taj Allah koji daješ čistoću i nije moguće to postići bez tebe. Allah dželešanhu je čist i on je taj koji je svemoćan, sve znajući. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, imam određene dove koje je on prepisao.
jednom od svojih ashaba. On je napisao ovu dovu u svom pismu i poslao mu. O Allaho, ti koji si najdraži, oprosti mi i podari mi milost i uključi me među svoje predane robove. Mi smo tvoji iskreni robovi. I mi smo pod prijetnjom od svoga ega, izbavi nas od kazne i vatre na drugom svijetu. Hazret Kalifatul Mesih prvi jedan put je napisao jednu svoju dovu njemu kroz namjer. O moj najdobrotvorniji, ja sam najponizniji rob i ja sam pun grijeha i pokaži mi milost. Ja sam činio grijeh za grijehom, ali ti si pokazao dobrotvornost i uvijek prekrivaš. Ti si mene blagoslovio sa toliko mnogo blagoslova. I ovdje ovog momenta također oprosti mi moje grijehe i izbavi me iz ove brige, jer nema pomoći mimo tebe. I dove da budem izgubljeni ljubavi prema Allahu. O moj gospodaru svjetova, ti si milostiv, ja ne mogu izrasti dovoljno zahvalnosti za tvoje naklonosti i tvoje blagoslove i blagodati koji su beskrajni. Oprosti mi da ne budem uništen i također stavi čistu ljubav u moje srce, čistu ljubav prema tebi i prekri moje grijehe i osposobi me da činim one stvari s kojima si ti zadovoljen. Ja prizivam tvoju milost, o Allahu, da se ne pusti nikad tvoja srdžba na mene, imaj milosti prema meni. Imaj milosti prema meni. I sve kušnje ovog života i ahireta zaštiti me od njih. I sva milost i dobrota je u tvojim rukama. Amin. Sada općenito govoreći, muslimanski svijet treba da ih spominjemo u svojim dovama, sve ove ljude, da Allah dželešanu među njima stvori jedinstvo i oni čija su srca izokrenuta da se vrate natrag i da neprijateljstvo nestane i da uzajamno neprijateljstvo koje imaju da Allah dželešanu zaustavi ruke neprijatelja i da budu neuspješni, da nanesu bilo kakvu štetu islamu. Među svim Ahmedi muškarcima i ženama da Allah stvori zadovoljstvo među njima i da ih zaštiti od svake štete i podari im čvrstinu i ustrajnost. I da uvijek budu vrlo blisko vezane s institucijom džemata i halifata i uprava džemata također da čini pravdu i da ispunjava prava ljudi i da vršioci dužnosti razumiju svoje dužnosti. Oni koji su posvetili život služenju vjeri, da služe zajednicu sa duhom predanosti, da Allah dželešanu nas zaštiti od kušnji Dejjala i Antikrista i da nas zaštiti Allah dželešanu da odredi da sve ove moći koje su naklonjene da oslabe muslimane, da Allah zadrži njihove ruke, zaštiti muslimane od njihovih zlih planova i misli. Jer kao rezultat toga u svijetu, ne samo u islamskom svijetu, nego u cijelom svijetu, kao rezultat toga
vrlo uništavajuća zaranje može da se dogodi, da Allah zaštiti sve ljude od toga. Da Allah Đelešanu uzdigne položaj šehida Ahmedijata i onih ljudi koji su ostali iza, da Allah Đelešanu upazi na njih i zaštiti ih. I da zatvorenici na Allahovom putu, da Allah Đelešanu napravi aranžman za njihovo rasterećenje i slobodu. Allah Đelešanu da svim onim ljudima koji na bilo koji način pati od bilo kakve kušnje podnose, da ih Allah izbavi od toga. I bolesni, da im Allah dadne oporavak od bolesti, od njihove bolesti da ozdravi. Oni ljudi koji pate od teškoća politički ili religijski, pogotovo članovi zajednice u raznim zemljama, da Allah Đelešanuhu ukloni sve ove teškoće za njih i da zaustavi ljude neprijatelja, protivnika. Za derviše u Kadijanu sada je mali broj ostao, oni ljudi koji tamo žive, oni također podnose neke teškoće, također u Pakistanu, pogotovo ljudi u Rabvi. Njihovo stanje zbog toga što je vlada napravila, čini se više i više teškoća, da ih Allah izbavi od ovih tlačitelja i da Allah Đelešanu popravi njihovo stanje. Slično tome u nekih dijelovima Indije, osim Pakistana u Indiji ima neki predjelje većina muslimana, gdje su muslimani su meta i proganjani su da zaustavljaju njihove ruke. Slično tome u Indoneziji, gdje god mogu, tlačitelji čine nepravdu prema njima i proganjaju Ahmedi muslimane. Nedavno je na jednom mjestu tamo bila mala zajednica, oni su izbačeni iz svojih kuća i sada su beskućnici. Da Allah Đelešanuhu uzme ih pod svoju zaštitu i da ih spasi od zlih planova neprijatelja. Da Allah Đelešanuhu u muslimanskim zemljama sam spomenuo kao napadi su počeli u Iraku, također u Siriji, zbog sektaških razlika muslimani ubijaju muslimane, da im Allah Đelešanuhu dadne mudrost. I poslaniku kojeg vjeruju trebaju biti u stanju da se koriste od njegovog učenja. I u ovo vrijeme i ovo doba Mehdi el Mesije koji je poslan radi upute ljudima, da ih Allah osposobi da vjeruju u njega, tako da slijeđenjem ovog pogrešnog puta da budu u stanju da odbace taj pogrešan put i da budu zaštićeni. Slično tome je da Allah Đelešanu blagoslovi sve ljudi u njihovom i ličnostima, oni koji obavljaju, daju razne žrtve za razne puteve. Slično tome naši radnici, MT igra vrlo važnu ulogu u prenošenju poruke i radnici MT i oni koji su volonteri, dobrovoljci, oni rade bez ikakve plate, da im Allah Đelešanu ih blagoslovi i osposobi da još više rade. Afrika radi dobar posao na prenošenju poruke, započeli su novi program i lokalni ljudi rade na tome da Allah Đelešanu uveća njihovo znanje i vjeru i da budu u stanju da predstavljaju bolje programe, istinsku sliku Islama i da to šire u svijetu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر